poštovana i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, neka je hvala Allahu Dželešanu, salavat i selam, neka su Allahu miljeniku i poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovome časnome, čestitome i uzoritome rodu i njegovim plemenitim ashabima, i molimo uzvišenog Allaha Dželešanu da se smiluje našim dobrim plemenitim precima, među njima posebice našoj čestitoj bosanskoj ulemi i našim šehidima. Amin. Draga braćo i drage sestre, uskoro nam se bliži Kurban i Hadžili Baja. Ovoj današnjoj hutbi progovorit ćemo o Kurbanu da bismo na vrijeme oni koji još uvijek možda nisu svoje namjere usmjerili ka tome da ovaj ibadet izvršimo, a sa druge strane da možda i neke stvari prije izvršenja tog čina preduhitrimo. Naime, prije svega u ovoj hutbi je kazao da je uzvišeni Allah Dželešan nama kurban propisao, da smo mi od sljedbenika Allahovih poslanika kojima je uzvišeni Allah Dželešanu kurban u obavezu stavio. Svakako, ukoliko smo u materijalnoj mogućnosti da ovaj ibadet izvršimo. Jer ovo je ibadet koji je ujedno i materijalni ibadet za kojeg treba da postoji određena materijalna predispozicija. I u tom kontekstu onaj ko ima mogućnosti da kurban zakolje, dužan je doista taj propis da izvrši. Allah Dželešanu, govoreći o tom propisu u Kur'anu Kerimu, suri Keuser, nama dobro znanoj, najkraćoj kur'anskoj suri, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme kaže: i mi smo ti doista veliko dobro dali, zato se Allahu moli i kurban kolje. Ovim kur'anskim ajetima uzvišeni gospodar svih svjetova napominje poslanika Muhammeda a.s. da mu je mnogo brojne blagodati dao, da ga je mnogo s čime počastio. I ako na tome zahvalan želi da bude, ako Allahu Dželešanu želi da se zahvali na tome što mu je dao, Allah Dželešanu mu naređuje da namaz klanja, da se Allahu moli i naređuje mu da kurban kolje. Taj isti propis odnosi se i na nas, na sljedbenike poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Zato mi kroz kurban dokazujemo slijeđenje svoga poslanika Muhammeda alejhi selam, s druge strane iskazujemo svoju zahvalnost Allahu Dželešanu na mogućnostima koje nam je dao. Jer ako smo u mogućnosti da koljemo kurban, to je ona blagodat s kojom nas je Allah Dželešanu počastio, pa je zato i izvršao. A s druge strane, ovim propisom mi potvrđujemo svoj kontinuitet i svoju pripadnost i prijašnjim poslanicima. Naime, prvi kurbani koji su prineseni bili su od sinova Adema a.s., od našeg praoca Adema a.s., sinovi su primijeli kurban. I baš u ovome kurbanu nalazi se pouka i druga poruka ove današnje hutbe. Naime, dva Ademova sina prinesoše kurban, ali jedan u svome kurbanu bijaše potpunosti iskren i željan da se Allahu približi i da tim činom kod Allaha Dželešanu svoju nagradu zadobije i da bude od Allahu bliski. A drugi to činjaše iz drugih pobuda, iz drugih želja, iz drugih nijeta, mi bismo kazali. I uzvišeni Allah ne primi njegov kurban. Ovdje imamo dva kurbana od naših praroditelja. Jednog je bio primjeren, drugoga nije. Od onoga koji je svoje težnje usmjerio ka Allahu Dželešanu, Allah ih je primio. A onoga drugoga Allah Dželešanu odbio je. I to je pravilo i propis i sunnetullah do sudnjega dana kako će uzvišeni Allah djela naša vrednovati. Ako su utemeljena na našoj želji da time Allahu se, subhanahu wa ta'ala, se približimo, da Allahu Dželešanu milost, oprost i druge blagodati zadobijemo, onda će to biti djela koja će nam Allah primiti. Ako u tom
tome nešto drugo želimo da postignemo. Allah će to djelo učiniti radi toga, ali ne radi sebe i neće to primiti. Zato u kuranskom ajetu koji mi navedo u početcima ove današnje hutbe na arapskom jeziku, uzvišeni Allah Dželešanu kaže i do njega ne dopire ni njihovo meso, ni krv njihova. Do njega samo dopire bogobojaznost i dobra djela vaša. Allah Dželešanu konkretno govoreći nam u kurbanima napominje nas da ne mislimo da do Allaha Dželešanu dopire ono što je materijalno, da ono što je interesno, da ono što je prizemno, Allahu Dželešanu je bitno, značajno, ima neku posebnu vrijednost. Do njega dopire ono radi čega šta činimo. I zato je u pogledu propisa kurbana potrebno da doista mi sebe sami preispitamo radi čega taj ibadet izvršavamo. Zato vraćajući se na početak hutbe, draga moja braćo i sestre, svjesni budimo da nas danas većina treba ovaj propis i mora ga izvršiti. Ako ga ne budemo izvršavali, bit ćemo griješni zahvalni. I u osnovi svojim dijelom ćemo pokazati da Allahu nismo zahvalni na onome što nam je dao. Jer ako nam je dao priliku, a mi to ne izvršavamo, onda u istinu pokazujemo da onaj ko nam je to dao, mi to ne vrednujemo i njega ne slušamo. Zato dobro razmislite o kurbanu. Ja mnogo često kažem, danas nas nažalost mnogo ima koji smo odali duhanu, a to je porok jedan. Svako od nas ko duhani jedan kurban mjesečno izduhani. Udimo je jedan kurban mjesečno. I onda prođe godina dana, 12 kurbana u duhanu. A 12. mjesec kažemo nemamo za kurbane. I tako redno. Promislimo, prostudiramo i proanaliziramo. Allahu Dželešanu ništa od našeg onoga što imamo skriveno nije. Zato pred Allaha valja za to stati i izaći. Ja vas molim dobro o propisu kurbana, razmislite i molim vas kaj propis izvršite ako vam je Allah mogućnost dao. Ako nije, onda niste obavezni. S druge strane, ono radi čega to činimo, nemojte da se kurban koji iza siluka. I želje da se pokazuje i dokazuje da se može, da se hoće, da se ovako ili onako nešto insan pokazuje drugačiji, silovitiji ili ne znam ti, ne daj Bože, kakvi što kurban izvršava. Da ga kolje radi ovoga ili onoga, radi onoga kome će ga donijeti, kome će ga dati. Doista već je kazano, do Allaha će dešanu ni krv, ni meso njihovo neće dobiti. Neće, posebice neće doći ona vrijednost koju takvi kurbani nemaju. Zato ispravimo te naše postupke. Jer često primijetimo da ima nas koji kurban koljimo. Ali eto, da se nekako pokažemo, da se nečim dokažemo, da drugima kažemo kako mi to izvršavamo i tako redom. Preispitajte to. Ako je radi toga, taj kurban neće biti primjen. Morate presabrati djela vaša, morate presabrati poglede svoje vaše prema Allahu Dželešanu, jer kurban je očigledni čin kojim treba da težimo da se Allahu Dželešanu približimo. A ono što usputno Allah Dželešanu tog kurbana dadne, to je sporedno, ali ne smije da bude primarno. Zato vas molim, razmislite u jednoj i u drugoj stvari, svakako moleći evo i na ovoj hutbi, da uzvišeni Allah Dželešanu prvo naša srca omili prema izvršenju ovoga čina, a sa druge strane da uzvišeni Allah Dželešanu naše nijete pročisti i da naši kurbani kao i sva druga naša djela budu isključivo u ime njegovo. Amin. Amin.